Assalamu alaikum, cijenjeni gledalci ovog kanala. Gledate hudbu iz centralne džamije Iliđa. Hudbu će kazivati imam ove džamije, Resul Efendija Alić. Hvala Allahu Đelešanu, gospodaru nebesa i zemlje koji u ovom mubarek džumanskom danu džamije svoje najljepšim ukrasom ukrasi. A doista najljepši ukras Allahovih džamija, kako nas Resulullah poduči, jesu oni koji u Allahovim džamijama gospodara nebesa i zemlje zikr čine i njemu na seždu padaju. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu plemenitu porodcu, uzorite i plemenite ashabe, na naše čestite i dobre pretke, one koji su vjeru svoju ljubomorno čuvali, djelom svjedočili, nama je u emanet ostavili da je čuvamo i svjedočimo, dijelima svojim i prenosimo na generacije koje dolaze posle nas. Neka je salavat i selam na gazije i šehide naše domovine Bosne i Hercegovine, one koji su trud svoj uložili, krv svoju pustili i dali ono najvrijednije živote svoje da bi mi danas u slobodi, hvala Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, mogli na seždu padati. Poštovana braćo u islamu, cijenjeni džemate, iza nas je dan u kojem smo 30 insana naše braće spustili u najveći bosanski džemat. Džemat koji šutnjom i bjelinom svojih nišana svaku poruku kazuje. Iza nas je dan u kojem smo svjedočili da žrtva genocida i dalje biva progonjena i hapšena jer ne dozvoljava da se glas istine utihne. Jesmo li mi pouku uzeli iz tog dana? Sa 30 tabuta naše žive braće, jer oni su živi, ali mi to ne osjetimo, kako Kur'an kazuje, prolomi se poruka kur'anska, čvrsto se Allahovog užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. Nema nama selameta, braćo, u dinu, sve dok ne budemo kao jedan u safu stajali i imali zajednički stav za dobrobit našeg naroda, jer Allahova pomoć, ona je sa džematom, kako nas poduči Resulullah sallallahu alaihi wasallam. A džemat nije samo zajedničko obavljanje namaza. Džemat, to je tvoj i moj svakodnevni život. Sa tabuta potočarski, u utorak prolomi se poruka naše braće, ne potpirujte vatru između dva brata muslimana. Budite od onih za koje Kur'an kaza. Vjernici su samo braća. Pa pomirite, izmirite vaša dva brata i Allaha se bojte da bi vam se milost ukazala. Za koji dan iz Prijedorske doline šehida ista poruka će nam se kazati kao i iz Potočara? Baš ona kuranska poruka. Vaši zaštitnici su samo Allah i poslanik njegov. I vjernici koji namaz obavljaju i zekat daju. Onaj ko za zaštitnika uzme Allaha i poslanika njegova i vjernike, pa Allahova strana će svakako pobijediti. Braćo u dinu, krajnje je vrijeme da prestanemo biti sebični zarad malo dunjalučkog interesa, položaja, fotelje ili nečeg drugog. Da počnemo živjeti kao istinska braća, a istinsku braću Resulullah sallallahu alaihi wa sallam ovako opisa. Primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti i osjećanjima je poput jednog tijela. Kada se razboli jedan njegov organ, cijelo tijelo mu oboli. Narod koji ima iskustvo počinjenog genocida nad sobom mora biti najozbiljniji narod koji živi na ovoj zemlji. Mi nemamo pravo na neozbiljnost. Pred nama je događaj koji nas uči da budemo ozbiljni, budni i aktivni. I da sebi nikad kao vjernici ne dozvolimo pasivno stanje. Pred nama su dani u kojima je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa svojim ashabima morao donijeti tešku odluku. Da napuste rodnu Meku, da napuste svoja ognjišta, imetak i svoje porodice.
Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, braću u dinu, prije svog odlaska organizira odlazak svojih ashaba i njihovih porodica. Jači muslimani vodili su sa sobom slabije muslimane. I u tome je pouka. Danas, tebi, mene. Hidžra, braćo, koja je pred nama, ona nas uči da je lanac jak onoliko koliko je jaka njegova najslabija karika. Ma koliko ti i ja individualno kao pojedinci bili jaki, učeni, čestiti, i ma koliko mislili da na takav način smo sve riješili i sve nam je dobro, sve je to, braćo, malo vrijedno ako i drugi ne povedemo sa sobom da koračaju istom stazom. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je sve svoje ashabe i njihove porodice ispratio. U Mekki ostaje on, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu an, njihove porodice i Hazreti Alija. Hidžra, braćo, koja je pred nama, uči nas, ako smo preuzeli emanete da vodimo ljude, onda moramo biti najdosljedniji u onome čemu ljude pozivamo. Moramo dati najveću žrtvu za ono za što drugima govorimo da je vrijedno žrtve. Ebu Bekr, radijallahu anhu, iščekivao je kada će Resulullah sallallahu alejhi ve sellem saopćiti mu da trebaju i oni učiniti hidžru. Dolazi alejhi selam kod Ebu Bekra, naređuje mu da porodicu sva izađe iz kuće jer ima nešto važno da mu saopći. Kazuje mu poslanik alejhi selam: "Dozvoljeno mi je da učinim hidžru u Medinu." A Ebu Bekr na to mu reče: "O Allahu poslaniće, primi me u svoje društvo poput oca i majke si mi." Na ovu molbu Ebu Bekra Resulullah pristade, a majka pravovjernih Aisha radijallahu anha kazuje da nikad nije vidjela čovjeka da više od radosti plače ko tada Ebu Bekra, kada je poslanik ga primio u svoje društvo da učini s njim hidžru. U tome je pouka tebi i meni. Da dobro gledamo, braćo, da dobro gledamo s kim se druži. Da dobro gledamo koga smo pustili u svoje srce. Koga smo pustili da bude u okruženju naših porodica. Jer zapamtite, Resulullah je ovako pouku kazao: "Čovjek je na vjeri svog bliskog prijatelja. Gledajte koga za bliskog prijatelja uzimate." To je savjet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. "Jer tvoj i moj prijatelj prisni, on o tebi i o meni govori." Zato su mudri ljudi kod nas kazali: "Reci mi s kim si, kazat ću ti kakav si." Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kreće na put hidžre, a u postelji ostaje Hazreti Alija radijallahu anha, kako bi zavarao potragu i kako bi vratio stvari koje su Mekelije ostavljale kod Muhammeda el Emina, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, na čuvanje. S ovim drugim zadatkom, braćo, kojeg je dao poslanik alejhi selam Ali, uči tebe i mene da kao vjernici moramo čuvati povjerenje. Ne smijemo izdati osobu koja nam se povjerila. I ne smijemo sebi dozvoliti da izdamo ono što nam je povjereno. Mladić od 23 godine, Hazreti Alija radijallahu an, svjedoči bez kalkulacije dijelom svojim da će čuvati emanet kojeg mu je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dao. Pitali su ga: "O Alija, kako si tu noć prespavao? Jer si legao umjesto Resulullaha, koga mušički prvaci traže da ubiju." Alija im ovako odgovori: "Nijednu noć u mom životu nisam ljepši i mirnije proveo od te noći." Šta je pouka u ovom? Braćo, pouka je ovo za tebe i za mene. Hidžra nas uči da onaj ko služi islamu, ko je spreman emanete nositi i služiti gospodaru nebesa i zemlje,
taj će dobiti poseban smiraj i poseban dar od gospodara nebesa i zemlje. Dok je put hidžre trajao, Hazreti Ebu Bekr bi jedno vrijeme išao s desne strane poslanikove pa s lijeve, pa bi iza leđa poslanikovi, pa bi se ponovo vratio naprijed, a poslanik ga upita zašto to činiš. Ebu Bekr veli, bojim se Allahu poslaniće da bi dušmani mogli doći s desne strane, pa ja odim na desnu. Pa mi naumpadne mogli bi s lijeve, pa odem na lijevu. Pa mi naumpadne mogli bi s leđa, pa odem s leđa. A onda mi naumpadne mogli bi doći s prijeda, pa se pomjerim s prijeda. Sve to Ebu Bekr radi, brinući se za misiju Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Hidžra nas, braćo, uči da ti i ja ozbiljno shvatimo svoju misiju. Jer onaj ko nema misije u životu, taj živi bez smisla. Uradimo, braćo, i uložimo sav svoj trud u našim poslovima, pa se onda tek iskreno oslonimo na Allaha dželešanu. Tako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem postupi na putu hidžre. Izabraše najbolju jahalicu. Izabraše vodiča, odabraše put kojim će hoditi, izabraše mjesto gdje će se skloniti, odrediše ko će im biti logistika, uradi Resulullah, miljenik Allahov, sve što je bilo do njega. Kao pouku tebi i meni da uložimo sav svoj napor i trud. Pa tek onda Resulullah u pećini kaže svome drugu, Hazreti Ebu Bekru, šta misliš o Ebu Bekre o dvojici s kojima je Allah treći? Onaj s kojim je gospodar, taj nema potrebe za brigu. Taj nema potrebe da tuguje i da se žalosti. Zato, braću, nastojimo svojim namazima, svojim dobrim djelima u svom srcu graditi povjerenje u svog gospodara, koji kaže da će nam on lijep život dati ako se njemu odazovimo. Tome i nas, braćo, hidžra uči. Gospodaru, naš grijeh nam naše oprosti, ti si onaj koji prašta i prašta. Amin. Gledali ste hutbu iz centralne džamije Iliđa. Vidimo se inšallah u sljedećoj epizodi. Assalamu alaikum.